Ovo je snimak Srpskog vizantijskog hora koji je do sada na mom YouTube kanalu preslušan skoro 1.000.000 puta. Koliko vas je slušalo ovaj napjev i poželilo da nauči da poje ovako? Da li se vizantijsko pojanje može učiti na vrhunskom nivou i online? Snimak mog hora koji ste čuli 1.000.000 puta na YouTube-u je proizvod rada online škole crkvenog pojanja Trojeručica. Posle 20 godina rada škole, od naredne sedmice počinjem da objavljujem seriju od 10 kratkih videa. U ovom ciklusu predstavit ću iskustvo koje je škola stekla tokom 2 decenije, način učenja vizantijske muzike, rad sa učenicima i mogućnosti koje danas pruža online nastava pojanja. Novi video bit će objavljivan 2 puta nedeljno, utorkom i petkom uveče. Da li ste već čuli za online školu crkvenog pojanja Trojeručica? Da li ste znali da se vizantijsko pojanje može učiti na vrhunskom nivou i na daljinu? Da li ste se ikad interesovali da naučite crkveno pojanje? Pišite mi u komentarima i vidimo se u utorak.